Srdačan vam pozdrav, cijenjeni gledatelji. Od vijesti koje su obilježile ovu sedmicu izdvajamo. Penzioneri u Federaciji Bosne i Hercegovine zahtijevaju povećanje penzija ili isplatu jednokratne pomoći. Činjenica je to da ovogodišnje usklađivanje penzija nije dovoljno. Ne kažemo da je malo, nego nije dovoljno u odnosu na rast cijena osnovnih životnih namirnica zašto se troši penzija. Vlada Federacije je donijela uredbu o isplati novčane pomoći porodiljama. UN Women BiH izdvaja 5 miliona dolara za projekte posvećene ženama. Od samog ratnog i postratnog perioda žene su bila kičma, osnovica svih aktivnosti i osnovica mira i stabilnosti. Pokrenuti vlastiti biznis je izazov za najhrabrije. Donosimo priču tuzlanskog frizera Damira Mehmedovića. Vraćamo se ubrzo. Pratite pregled sedmice. Moje ime je Edina Rizvić. Penzioneri u Federaciji Bosne i Hercegovine ponovo traže povećanje penzija. Predstavnici ove populacije trebali su se u četvrtak očitovati o zahtjevima kolega iz kantonalnih saveza udruženja penzionera koji bi bili upućeni vladi. Ne isključuju mogućnost protesta ukoliko ne dođe do ispunjenja njihovih zahtjeva. Pitali smo resornog ministra da li je moguće ispuniti zahtjeve više od 445.000 penzionera. Poskupljenje lijekova, hrane i mjesečnih dadžbina dodatno su otežali svakodnevnicu za više od 450.000 penzionera. Svjesni da će se trend poskupljenja nastaviti, od nadležnih zahtijevaju izmjene zakona o penzionom osiguranju Federacije Bosne i Hercegovine, odnosno izmjenu članova koji su vezani za redovno i vanredno usklađivanje penzija. Nikada nije bilo govora prosječna penzija i prosječna plata. Naprotiv, u startu tu se i pogriješilo. Trebalo je, kako su uradile ostale susjedne zemlje, Hrvatska, Srbija, Crna Gora, pa i Republika Srpska, da parametri za usklađivanje penzija budu indeks rasta potrošačkih cijena i rast prosječne plaće u prethodnoj godini, a ne stopa rasta BDP-a. I to nas sahranjuje. Navode da ukoliko do kraja godine ne dođe do vanrednog povećanja penzija, penzioneri neće moći preživjeti, kao i da nisu odustali od zahtjeva povećanja od 10% na decembarsku penziju 2023. godine. Iz resornog ministarstva svjesni su da je položaj penzionera težak. Međutim, u ovom trenutku vanredno povećanje nije moguće, objašnjava federalni ministar rada i socijalne politike. Ono što je neophodno raditi jeste izmjene i dopune Zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju kako bi omogućili da svake godine ne dođemo u situaciju kao što je to ove, da nemamo vanrednog dodatnog usklađivanja penzije, obzirom da je budžet u deficitu po zakonu neće biti tog vanrednog usklađivanja. Do usvajanja izmjena zakonskih odredbi penzioneri traže isplatu jednokratne pomoći. Predstavnici ove populacije navode da bi im to bila olakšica za naredni period. Ali dok se ne riješi ovaj dio zakonski, da se isprave ove nepravde koje su učinjene prema penzionerima, mi smo tražili, evo to je rekao malo prije Haso, da idemo sa zahtjevom za jednokratne novčane pomoći u zagradi, navodno, kao što neki nazivaju 13. penzije, a daleko je to od neke penzije. Kao što rade susjedne zemlje, evo kako je radila u martu Hrvatska, evo ovih dana kako radi Slovenija, Srbija i tako dalje. Jednostavno, neka se sredstva moraju upumpati da bi ljudi preživjeli. Ni za ovaj zahtjev penzionera resorni ministar za sada nema pozitivan odgovor. Vrlo je teško obezbijeti neku jednokratnu pomoć jer ona podrazumijeva minimalno 100 miliona konvertibilnih maraka koje je potrebno naći u budžetu Federacije Bosne i Hercegovine. Bilo je govora o tome, ali nažalost nismo uspjeli da pronađemo finansijska sredstva za 13. penziju.
Savez udruženja penzionera Federacije Bosne i Hercegovine u srijedu će razmatrati prikupljene zahtjeve i poslati ih vladi Federacije Bosne i Hercegovine. Nadaju se da će vlada do kraja juna obrazložiti i usvojiti njihove zahtjeve, jer kako i sami kažu, ova godina je teža od prethodnih. U suprotnom, penzioneri će izaći na proteste. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je na prijedlog federalnog ministra rada i socijalne politike donijela uredbu o isplati novčane pomoći porodiljama za novorođeno dijete. Riječ je o jednokratnoj pomoći za novorođeno dijete u visini od 1000 konvertibilnih maraka po djetetu. Procijenjeni broj korisnika je 16.000, te je za sve osigurano 16 miliona maraka. Novčanu pomoć može ostvariti porodilja koja je ostvarila potomstvo u periodu od 1. januara do 31. decembra 2024. godine. Mi smo radili dugo na softverskom rješenju, trenutno smo pustili uredbu, znači završena je uredba koja podrazumijeva način na koji će svi oni koji imaju prava moći da to i ostvari. Nezahvalno je reći tačan datum, ali otprilike u narednih 30 dana bi trebali početi sa isplatom jednokratne pomoći za sve, za svu novorođenu djecu na području federacije. Dom naroda federalnog parlamenta usvojio je zakon o radu, čime će biti regulisan povremeni i privremeni rad studentima. Prema riječima federalnog ministra rada i socijalne politike Adnana Delića, ovo je značajan pomak u zaštiti prava studenata i regulisanju njihovih radnih odnosa. Osim toga, istakao je da će se zakonom osigurati veća sigurnost i pravna zaštita za studente koji rade tokom školovanja, ali i omogućiti poslodavcima da lakše dolaze do rješenja u potrazi za radnicima, posebno onim koji ne zahtijevaju zapošljavanje na neodređeno vrijeme. Podrška mladim ljudima dolazi i sa gradskog nivoa vlasti. Naime, na području Tuzle u toku je javni oglas za podršku mladima za stambeno zbrinjavanje. Oglas je objavljen 7. maja, a prijave se dostavljaju do 21. maja. Za ove namjene je iz budžeta grada izdvojeno više od 140.000 konvertibilnih maraka. Prijaviti se mogu svi naši mladi sugrađani do navršene 35. godine života, znači koliko nisu navršili 35 do dana objave ovog javnog poziva. Uslov je naravno da su državljani Bosne i Hercegovine, da imaju najmanje 3 godine unazad prebivalište na području našeg grada, da imaju zaključen ugovor sa bankom o rješavanju svog stambenog pitanja ili ugovor o kupovini stana ili kuće i da su sredstva prebačena prodavcu, te da imaju redovnu otplatu tog kredita i da nisu do sada dobivali ta sredstva. Profesionalna vatrogasna jedinica Tuzla dobila je novo vozilo, i to domaće proizvodnje. Tuzlanski vatrogasci susreću se sa različitim intervencijama, bilo da je u pitanju gašenje požara, tehničke intervencije ili spašavanje života. Dobra oprema i brzina ključne su za bilo koju intervenciju, a upravo to je ono što novo vozilo nudi. Nakon 15 godina profesionalna vatrogasna jedinica Tuzla dobila je novo vatrogasno vozilo. Oprema koju ovo vozilo posjeduje uveliko će doprinijeti efikasnijem obavljanju zadataka, kaže vozač Ademir Memišević, koji se ovim poslom već dugo bavi. Bitno je da imamo mi opremu, da idemo u korak sa vremenom, jer od te opreme zavisi kako efikasno ćemo mi u rad intervenciju završiti i kako ćemo spasiti ljudske živote. Ono što je bitno istaknuti jeste da je vozilo nabavljeno od domaće firme, a proizvela ga je kompanija iz Tuzlanskog kantona. Vozilo je visoke kvalitete i sadrži brojnu opremu. Ovo je vozilo rađeno po njemačkom DIN normi standardu. Karakteristika ovog vozila su da je jednodijelna dogradnja i da postoji samo dvije firme u Evropi koje radi ovaj način izvedbena vozila. Jako kvalitetno, sa 4000 litara vode, kombinovane rezervarom 4000 litara pjene, pumpom 2000 litara po minuti, svjetlosnim stubom rasvjete, navalnim vitlima, izlacima aparatima, znači sve što jedno vozilo treba za intervenciju, ovo vozilo ima.
Cijena ovog vozila je 540.000 konvertibilnih maraka sa PDV-om, a veliku prednost predstavlja i to što je osposobljen za brze intervencije u brdskim predjelima, gdje vatrogasci imaju najčešće intervencije kada je u pitanju grad Tuzla. Mogu slobodno da kažem da smo dobili savremeno vozilo po europskim normama, a zadnje vozilo novo koje smo nabavili bilo je prije nekih 15 godina. Slobodno mogu da kažem da sada ovo vatrogasno vozilo čini našu vatrogasnu flotu još boljom, naši sugrađani će biti još sigurniji, na njemu imamo dosta operacija koje mogu da se odrade, imamo dovoljne količine vode za gašenje svih vrsta požara i poprilično veliku snagu ovaj kamion ima koja nam baš treba za naše brdovite predjele. Uzimajući obzir vrste zadataka s kojima se naši vatrogasci susreću, ulaganje u opremu za ovu jedinicu je od velikog značaja. Dugo smo čekali ovo vozilo, ali vozilo je došlo onako kako smo mi tražili i zahtijevali, jer imamo zahtjevne ovdje ulice, puno brdskog područja i onaj šumski požara, vidjeli ste koliko se zadnji puta dešavalo, nismo mogli ni s jednim vozilom, ali se nadamo da ćemo s ovim moći. Ovakvo vozilo zasigurno će olakšati vatrogascima u njihovom svakodnevnom obavljanju zadataka. Pored toga, unapređuje se njihov kvalitet rada, ali i sigurnost građana. Mislim da nabavkom ovog vozila smo zasigurno unaprijedili i unaprijedit ćemo kvalitet rada i reakcije naše profesionalne vatrogasne jedinice, obzirom da vidimo da je kamion opremljen velikom količinom različite opreme za različite namjene, a što će, nadam se, biti upotrebi što manje. To je ono što im ja želim. U narednom periodu pokrenut će se procedura za nabavku još jednog vozila, što potvrđuje, navode iz gradske uprave, da vlast u Tuzli konstantno ulaže u opremanje profesionalne vatrogasne jedinice. Ujedinjene nacije u Bosni i Hercegovini u naredne 3 godine će kroz strateški program Žene vode na putu mira i sigurnosti Bosne i Hercegovine uložiti više miliona dolara za projekte posvećene isključivo ženama. Kroz te projekte radit će se na edukaciji i osnaživanju žena s ciljem ekonomske nezavisnosti i poboljšanju njihovog statusa u društvu, naročito u lokalnim zajednicama. 5 miliona dolara bit će izdvojeno za različite projekte posvećene ženama u Bosni i Hercegovini. Cilj je osnažiti žene, poboljšati njihov položaj u društvu, naročito u lokalnim zajednicama u kojima su žene često na margini društva. Kroz strateški program Žene vode na putu mira i sigurnosti Bosne i Hercegovine, namjera je to promijeniti. Naročito će se pažnja posvetiti ženama koje su bile žrtve ratnih dešavanja. Women have been the backbone of peace and reconciliation efforts in Bosnia and Herzegovina. Od samog ratnog i postratnog perioda žene su bila kičma, osnovica svih aktivnosti i osnovica mira i stabilnosti. I ne samo da su napredovali u Bosni i Hercegovini, da su postigle značajne rezultate, nego su iste te žene išle kroz region i širom svijeta, širile te ideje, pomagale drugim državama u njihovim borbama. Sada je vrijeme da svu tu istu moć vratimo nazad u Bosnu i Hercegovinu. Dio trogodišnjeg programa bit će posvećen i ženama koje su, nažalost, i danas žrtve nasilja. Cilj je, ističe McDonald, ne samo osuđivati nasilje, nego povući konkretne poteze koji će ga smanjiti, s ciljem sprečavanja femicida, kojeg je, nažalost, naročito u Tuzlanskom kantonu, sve više. But at the same time we're seeing horrific cases of femicide, we're seeing horrific cases of gender-based violence. Ne radi se tu samo o femicidu, mi imamo rodno zasnovano nasilje, imamo nasilje, poročno nasilje, nasilje nad djecom. I ono što ovaj program teži da uradi jeste da prestanemo da se deklarativno bavimo tim pitanjima, da samo kažemo jao, mi smo strogo protiv toga i osuđujemo, nego da zaista u praksi sprovedemo da smanjimo stopu nasilja. U tome će im pomoći i Državno ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice. Rad na poboljšanju statusa žena već je započeo kroz deklaraciju 13/25. Do sada su usvojene 3 akcijona plana za provedbu ove rezolucije, a uskoro će biti usvojeni 4. Naredni koraci bit će usmjereni ka lokalnim zajednicama. Zaista možemo biti zadovoljni jer smo na međunarodnom nivou prepoznati. Međutim, kad krećete prema lokalu, tu ne možemo biti zadovoljni jer evo ovi lokalni akcioni planovi koji smo mi uradili sa 5-6 opština,
pokrenuti su određene aktivnosti, ali nisu obezbjeđena dostatna sredstva za održivost tih aktivnosti. To uglavnom su ostavljena na entuzijazam određenih opština, određenih osoba iz tih lokalnih zajednica. To bi se sada trebalo promijeniti kroz strateški program Žene vode na putu mira i sigurnosti Bosne i Hercegovine. Također, u okviru ovog programa, plan je provesti niz radionica i edukacija sa političkim subjektima, te osnažiti žene da se u budućnosti više bave politikom. U srednje škole Tuzlanskog kantona u narednoj školskoj godini bit će omogućen upis više od 5000 učenika. Prije usvajanja plana održana je javna rasprava u kojoj su učestvovali predstavnici škola, školskih odbora, službe za zapošljavanje i ostalih nadležnih institucija. Planom je predviđeno više mjesta kako bi učenici mogli upisati željeno zanimanje. Ovaj plan upisa omogućava upis za 5304 učenika u srednje škole i dakle predviđa 1246 mjesta više nego što je zaista učenika koji završavaju deveti razred osnovne škole, a njih je 4058 u ovoj školskoj godini. Dakle, svaki učenik na području Tuzlanskog kantona će faktički imati mogućnost da nastavi obrazovanje u nekoj srednjoj školi u Tuzlanskom kantonu u skladu sa postignutim uspjehom u osnovnoj školi, ličnim interesima, sposobnostima kao i mogućnostima škole. A najuspješniji su oni koji, pored ljubavi prema onome što rade, su i hrabri da rizikuju. Uložiti svu ušteđevinu i pokrenuti vlastiti biznis, izazov je na koji se i odlučuju upravo takvi. Među njima je i tuzlanski frizer Demir, koji je zbog porodice, ali i patriotizma, napustio posao u Njemačkoj i u Tuzli otvorio salon. Uz niže cijene za penzionere, ono što ovog frizera čini drugačijim od ostalih je i što dolazi na kućnu adresu onima koji zbog bolesti ne mogu doći u salon. Priču ima Arnela Šiljković-Bojić. Siguran i dobro plaćen posao u Njemačkoj, Demir je zamijenio zasigurno manje plaćenim u Bosni, ali u svom gradu i svom frizerskom salonu. Dvije godine rada u drugoj zemlji bile su dovoljne da shvati da je porodica na prvom mjestu, ali i da, kako on kaže, nigdje nema života kao u Bosni. Neko vrijeme je razmišljao u šta je najbolje uložiti zarađeni novac i došao je na ideju da otvori frizerski salon, jer ljubav prema ovom poslu gaji još od djetinjstva. A sve je započelo sa anegdotom. Prvi put nekako se javilo u mlađim danima, kad je moj otac prvi put mi dao mašinicu u ruke i rekao mi, ajde ne skiraj se, ako me pokvariš, ošišat ćeš me načelavo. I tako je nekako to sve krenulo. Kasnije, kroz život, nekako sam non stop nailazio na ovaj poziv. Od mahali u kojoj sam živio, gdje sam prijatelje svoje šišao, tako do inostranstva u kojim sam bio, pa šišao ljude gore. Jer jeftinije ispadne. Tako da ljubav o tome nekako baš duže traje. Na važan korak kako bi porodici osigurao egzistenciju odlučio se prije nešto više od mjesec dana i otvorio je muški frizerski salon u tuzlanskom naselju Stupine. Ono što ovog frizera čini drugačijim od ostalih je što posebnu pažnju posvećuje starijim i teško bolesnim osobama koje ne mogu doći u salon. Čovjek treba da bude inovativan, pa sam ja odlučio da se malo posvijetim starim i iznemoglim osobama. Tako da sam uradio reklamu neku manju vezano za to. Dolazimo znači, na kućnu adresu, šišamo ljude koji nisu pokretni. Cijena, jel mogu reći, cijena 20 maraka iznosi znači, na kućnoj adresi. U tu uslugu ulazi šišanje i brijanje, znači cijeli tretman ide i dolazimo normalno po pozivu. I za 4 sata. Do tad radimo ovdje u poslovnom prostoru. Nemam termina za naručivanje, znači kad dođeš, zadnji si, kad god da dođeš. A oni koji dolaze u salon, uglavnom su zadovoljni. Pa jesam zadovoljan s gospodinom frizerom. Pa ćete opet doći? Pa trebao bi doći, nije problem. Jesam super, sam zadovoljan, što je najbitnije, ženi se sviđa i vraćat ću se stalno. A tome da će se i ostale mušterije vraćati, nada se i Demir, a za sve buduće mušterije ima simpatičnu poruku. Ima normalno momenata gdje čovjek skratiš nekad neko malo više nego što treba, ali nije noga, narašće.
Dva prvotimca Slobode i Muharem Ilkunić i Renato Čajić dobili su pozive za okupljanje muške omladinske reprezentacije Bosne i Hercegovine u rukometu. Ovaj dvojac nastupat će u selekciji 2004-2005, a Milkunić i Čajić ponikli su u rukometnom klubu Sloboda, a nedavno su produžili svoje ugovore sa ovim klubom, te će i naredne sezone nositi crveno-crni dres. Pripreme omladinske reprezentacije trajat će od 7. do 9. juna ove godine u Gradačicu. Pred sam kraj pregleda sedmice, evo i najnovijih najava planskih isključenja električne energije u Tuzlanskom kantonu. Zbog planiranih radova na elektrodistributivnoj mreži doći će do prekida u snabdijevanju električnom energijom 19.5. nedjelja na području komplet opštine Čelić u vremenu od 9.30 do 15 sati. Pratili ste pregled sedmice. Više vijesti čitajte na portalu rtvslon.va, a vijesti možete pratiti i putem profila RTV Slon na društvenim mrežama. Pregled sedmice u programu je svake subote od 18:30. Hvala vam za pažnju i do gledanja.